Teniski klub Sol 022 Šid bio je organizator turnira veterana koji se nalazi u zvaničnom kalendaru Teniskog saveza Vojvodine. Svakako je vrlo zahtevna organizacija, znači potrebno je dosta sredstava i dosta vremena da se izvrši priprema terena, onda da se obezbede nagrade, da se obezbede pehari. Takmičimo se u tri kategorije, znači 35 plus, 45 plus, 55 plus u singlu, u dublovima ide znači konkurencija 35 plus i 50 plus. Što se takmičara tiče, imamo ukupno negde će biti do 100 igrača sa dubl konkurencijom, dok oko singli igrača preko 60. Na turniru je nastupilo preko 100 igrača iz brojnih gradova u Vojvodini. Posebno interesantna su bila takmičenja u singlu, gde su učestvovali neki od bivših poznatih tenisera iz Vojvodine. Evo, četvrta godina kako sam u Šidu, prvi put sam bio, kada je prvi put turnir bio organizovan, tada sam igrao finale i poslednje dve godine sam osvajao ovaj turnir. Ovo je jedno pre svega lepo druženje, znači prvo ima mnogo igrača iz cele Vojvodine, ovo je zvaničan turnir iz kalendara veteranske sekcije Teniskog saveza Vojvodine. Ovo je jedno lepo druženje, vrlo kvalitetni igrači iz Novog Sada, Odžaka, Vrbasa, Subotice, Šida, Beograda. Jedno dobro druženje i dobar tenis. Naravno, sportom se treba baviti, tako da meni ovo puno znači i vrlo mi je drag turnir. Tenis postaje sve popularniji, posebno u konkurenciji veterana, jer se nakon prestanka aktivne karijere za ovaj sport opredeljuju mnogi sportisti iz drugih sportskih grana. Ovo je jedan sport koji vezuje sve ostale sportiste iz drugih grana sportova, kao što je odbojka, rukomet, fudbal, košarka, znači svi se ovdje nalazimo iz drugih sportova i to je jedna lepa manifestacija u Šidu koja pruža eto nama svim ostalim sportistima koji se nisu nikad bavili profesionalnom tenisom da se ovdje sastanemo i da odigramo jedan lep turnir. Kruna ovogodišnjih takmičenja u teniskom klubu Sol 022 Šid bit će organizacija velikog međunarodnog turnira za mlađe kategorije koji će se održati sredinom jula ove godine u Šidu.